الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bilo gdje da kreniš, moj dragi brate i cijenjena sestro, neka tvoj bude put sa Kur'anom. Neka u tvome vozilu bude Kur'an. Neka u tvojoj tašni ili tvome džepu bude Kur'an. Vjerujte tako mi Allaha da kada vjernici i kada ljudi oko nas i kada nevjernici vide da je u našim rukama Allahov govor, vidiš na njihovim licima uvažavanje. Vidiš na njihovim licima da oni nemaju ono što ti trenutno imaš. I tada vidiš da si ti kod Allaha subhanahu wa ta'ala posebno vrijedan. I tada vidiš da te Allah subhanahu wa ta'ala zaposlio nečim u tom momentu što mnogi nemaju. I tada vidiš da si sretan dok vidiš druge koji tu sreću traže, ali ne mogu da nađu. Tako da, moj brate i cijenjena sestro, neka tvoj Kur'an bude sa tobom. Neka tvoj Kur'an bude u međuvremenu kada negdje čekaš. Neka tvoj Kur'an bude sa tobom kada na izlete ideš, kada putuješ. Ovo je Allahov govor. Allahov govor je muadžiza do sudnjega dana. Allahov govor je govor koji mijenja ljudska srca, koje mijenja, koji je, kada je sišao na dunjaluk i osvijetlio srce Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon toga je sa ovim govorom osvijetlio dunjaluk. Dodajmo, znači, i svako onaj koji uzme ovaj govor, Allah, iskreno Allaha radi, Allah će mu osvijetliti srce. I Allah će ga pomoći. I Allah će njegovim sebebom i njegovim primjerom okoristit će se. Kao svjetlo što se okoristi ljudi koji sjede blizu njega. Ti si to svjetlo. Ako se druži sa Kur'anom, ljudi će se oko tebe okoristiti. Bićeš koristan zajednici, svojoj porodici. Bićeš koristan ummetu. Pa gledaj da damo nešto od sebe. Nemoj da budemo od onih koji radi kao što većina radi. Moramo biti ambiciozni. Moramo pokrenuti sebe da bi pokrenuli druge. Ne možemo, braćo, samo kritikovati i pričati. Moramo raditi. Teško je. Ustaknuti svoj nefs. Ne svaku svoju želju svoga nefsa ispunjavati i hodati. Moramo se truditi da ljudima predstavimo islam u najboljem svjetlu. Da im kažemo šta je islam, da oni to osjete na nama, da vide kod nas islam, da vide da mi imamo ono što oni nemaju. I da mi, i da kada to vide, kada doista to vide, onda ćemo biti spremni da im damo to što su vidjeli. Moramo se truditi, pa molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam ovaj Kur'an učini proljećem srca naših, da budemo od onih koji su iskreni i da se trudimo, da se promijenimo kako bi drugima koristili i kako bi sebi prvenstveno koristili svoje porodice. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.